Fabrika obuće Bema zbog koronavirusa bilježi gubitke od 2 miliona maraka. U aprilu su zbog radnika pozitivnih na COVID-19 morali obustaviti proizvodnju. Firma koja zapošljava 1200 radnika suočava se i sa problemom nabavke repromaterijala. Kupci otkazuju svoje narudžbe. Od vlade Republike Srpske upravo za april dobili su pomoć od 700.000 maraka. Nemamo novi narudžbi, tako je, cijeli oktobar nećemo raditi, nema šta će biti dalje, dragi Bog zna. Mnoge fabrike su zatvorene u Italiji, u Njemačkoj, mnoge su fabrike propale koje bave se repromaterijalom. Ukoliko se ovaj trend nastavi u narednim mjesecima, procjenjuju u Privrednoj komori Republike Srpske, gubici bi mogli premašiti milijardu maraka. Industrijska proizvodnja u maju 2020. godine u odnosu na isti period prošle godine pala je za 14,4%. Najveći uticaj imala metalna industrija, da ona ima u proteklih 5 mjeseci gubitak od 50% u odnosu na prethodni period. Veliki gubici su i u drvnoj industriji. Ono što je interesantno da kožarska, obućarska industrija također trpi velike štete i one kako budu dolazili naredni mjeseci, mi vjerujem da će one biti još veće. Privredni subjekti, njih 2865 koji zbog zatvaranja granica nisu mogli poslovati, odnosno nabavljati repromaterijal ali i prodavati svoje proizvode, dobit će 13,6 miliona maraka pomoći. Preduzeća na čije poslovanje nisu uticale odluke nadležnih, već isključivo pandemija, zapošljavaju oko 18.000 radnika u Republici Srpskoj. Ovo kad je danas usvojeno, već od današnjeg dana ide na plaćanje. Tako da privredni subjekti mogu očekivati da će isplata ovih 13 miliona i 600.000 krenuti od ovog momenta ili od današnjeg dana i nadam se da će u narednih par dana to biti završeno. Greška je što nije formiran ekonomski krizni štab za pomoć privredi, ocjenjuje naš sagovornik. Na taj način bi se, kaže, domaća proizvodnja plasirala domaćim kupcima. Kada mnogo zavisite od sveta i zemalja iz okruženja, onda ne možete planirati svoju proizvodnju, svoju potrošnju i svoje prihode, PDV i direktne poreze. Privreda će i dalje zbrajati ekonomske posljedice. Do kada, nema odgovora. Epidemija je i dalje aktuelna i po svemu sudeći, ne nazire joj se kraj.